Vidjeli smo audicija ponovo na okupu, a sa nama glavni krivac pod navodne znake u studiju, dakle za ovaj projekat, producent Adnan Mundžić. Dobro vam večer i dobrodošli u Dnevnik TV 1. Hvala vama, dobro večer i vama i vašim gledalcima. Evo, prije svega da počnemo sa pitanjem koliko su zapravo trajale pripreme za realizaciju ovog velikog projekta. Pa jako dugo, nešto više od godinu dana. Mi smo prve razgovore sa glumcima počeli u 6. mjesecu prošle godine. I prve ugovori potpisali tek u januaru. Jer svi oni imaju svoje obaveze, razbacani su po svijetu, Gelje u Kanadi, Mladen u Crnoj Gori, Željko Ninčić u Beogradu, a i drugi glumci su imaju svoje obaveze. Memir je direktor Kamernog, Atko Senad su na akademiji, redovni profesori. Tako da sve dok smo ovo poslažili, stvari uzela nam je skoro godinu dana. Zato otkud uopće kod vas ideja da okupite ovu ekipu ponovo? Ja sam dugo godina u Australiji radio organizaciju tih turneja i kad sam se prije 5 godina vratio u Sarajevo, htio sam jedan veliki projekat da uradim. A obzirom da je malo ostalo tih velikih projekata, audicija je jedan od tih velikih projekata, sam se odlučio da pokušam sklopiti tu glumačku ekipu i počeo sam onako inicijalne neke razgovore sa Emirom, Senadom i ovim ostalima, i oni su pokazali zainteresovanost. Samo što je bilo jako teško uskladiti s njihove termine da se napravi neka 2-3 mjeseca turneje, pa smo morali tu turneju na 3 dijela da podijelimo. Tako da odatle, otprilike, nisam ja čak možda ni vjerovao da se to uspjeti s početka, ali kasnije kad su oni pokazali interesovanje, onda je to nekako išlo, što se kaže, svojim tokom slagalo se, ali dosta vremena uzelo da se to. Kako će teći cijela realizacija projekta, u kojim gradovima, gdje prvo idete zapravo i kad počinje sve? Pa evo će počelo danas premijerom i najavom, a prvi nastup je u Sarajevu 5. oktobra. To će biti premijerno predstavljanje audicije u jednom, ajmo reći, novo-staro ruhu. Dakle, predstava će biti obnovljena za nekih 40%, to neće biti potpuno sve isto. Dakle, glumci će svak svoj lik malo doraditi, ubaciti aktualni tema, jer dosta tu ima neki imena koji danas malo ko zna ko su oni bili. Tako da će glumci do tog oktobra napraviti jedno osvrženje u predstavi, a probit ćemo početi raditi negdje u septembru do te premijere u Sarajevu koja je 5. oktobra. A kasnije onda nastavljamo, dakle, 20. je Tuzla, 21. Zenica, pa onda idemo u Hrvatsku, poslije toga Srbija i to bi bio, ti 9 gradova će biti prvi dio turneje. Dakle, u Bosni i Hercegovini prvenstveno koliko gradova? U ovoj fazi 3 grada. Sarajevo, Zenica i Tuzla. E sad, kakve su obaveze glumaca zapravo? Evo, jednim dijelom ste kazali da će premijerna ova predstava 5. oktobra uključivati stari dio, ali i novi. Hoće li biti predstave iste kao nekada, ove naredne koje će se zapravo održavati nakon 5. oktobra? Ja s njima nisam bio na turneju od 86. do 89. kad su oni radili tu veliku turneju, ali koliko su mi glumci rekli da nijedna predstava nije bila ista. Oni su pravili šale, nove fore u autobusima, hotelima. Dakle, uvijek su nešto dodavano. Uvijek je to nešto mijenjano i dodavano. On će naravno sad za premijeru dosta predstavu izmijeniti, staviti neke nove fore. Koncept će ostati isti, dakle, prijemni ispit na akademiji. Koncept predstave ostaje isti, s tim što će naravno biti predstava osvježena nekih 40%. Kakve su sada reakcije, već danas bila preskonferencija, reakcije u Bosni i Hercegovini, ali evo i u regionu? Pa od prvih informacija kad su najavljene su okupite audicija, mi smo zaista dobili jako, jako dobre feedbacke, da je interesovanje veliko za audiciju, što je bilo i za očekivati. Mislim, audicija je zaista jedna kultna predstava koja je rušila sve rekorde u bivšoj Jugoslaviji. Dan danas drži sve rekorde. Mi smo prije 10 dana bili u Zagrebu, i bili smo s direktorom Lisinskog, koji nam je pokazivao te stare fotografije i redove, koliki su bili tih 80. godina da bi se nabavila ulaznica uopšte audicije. Sad, mi očekujemo da će sigurno biti jako veliko interesovanje i iz toga razloga smo stavili to kao prvi dio turneje da vidimo
koliko bi bilo potrebe za tim igranje, da li ćemo, jer Lisinski je prilično mal, a Iskenderija vjerujem da će biti mala za sve one koji će htjeti da pogledaju tu predstavu. Evo, nadamo se da će redovi biti mnogo veći od onih koji su bile ukazali 180. godina. Gospodine Mundžić, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme na ovu temu, govorili za Dnevnik TV1. Mi vam želimo mnogo sreće u realizaciji ovog projekta. Hvala vam na pozivu.